Prema utvrđenom kalendaru takmičenja učenika osnovnih škola od strane Pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona, u svim školama kantona održano je takmičenje iz geografije za učenike sedmih razreda na nivou gradova, odnosno općina. Ovogodišnji domaćin na području grada Lukavac bila je osnovna škola Prokosovići, koja je ugostila 21 učenika iz svih osam osnovnih škola u pratnji sa svojim mentorima, koji su vrijedno radili na pripremi učenika za predstojeća takmičenja. Najbolje znanje iz oblasti geografija pokazalo je sedam učenika koji su zapravo stekli uslove za viši rang takmičenja. Sa 92 boda najuspješnija je bila Una Halilović iz osnovne škole Prokosovići, osvojivši prvo mjesto, dok su iz ove škole učenice Ajla Memić i Irma H. Mustafić sa 84 boda podijelile drugo mjesto. Plasman na kantonalno takmičenje pored pomenutih učenica ostvarili su Larisa Tahirović i Ajla Šabanović iz osnovne škole Puračić i Tarik Husić iz osnovne škole Dobošnica. Ovi učenici nastavljaju sa pripremama i radom u svojim školama sa mentorima kako bi što spremnije dočekali kantonalno takmičenje koje će se održati 23. marta u osnovnoj školi Lukavac grad, koja će ugostiti najbolje geografičare sa područja Tuzlanskog kantona.